Na sjednici Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen je odgovor Ministarstva obrazovanja i nauke u vezi zaključka za realizaciju nastave u slučajevima prijave o postavljanju eksplozivnih naprava u školama. Predsjednik Komisije Boris Krešić pojašnjava. Postavljeno je pitanje od strane direktorice gimnazije u Živincama na koji način će se nadoknaditi nastava kada imamo dojave o bombama. Iz ministarstva je rečeno da postoje zakonske članovi koji uređuju tu oblast u zakonu, međutim mi smo tražili od Ministarstva obrazovanja da nam detaljno da nas obavijeste o tome na koji način se nadoknađuje ta nastava. Na komisiji je bilo riječi o kriterijima i načinu ocjenjivanja nastavnog osoblja na Univerzitetu u Tuzli. Članovi komisije upoznali su se i sa informacijom Kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona. Imali smo par informacija Kantonalne uprave za inspekcijske poslove, s tim u vezi zahtijevali smo određene inspekcijske nadzore nad radnim odnosima. Ono što je interesantno u budućem periodu jeste da smo htjeli da vidimo da li sekretari osnovnih i srednjih škola su preopterećeni, odnosno da li direktori škola im daju više obaveza nego što to mogu u skladu sa zakonom o radu. Podsjećamo, sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona bit će održana u četvrtak 28. marta. Na dnevnom redu će se naći 11 tačaka koji su prethodno prošle proceduru skupštinskih komisija.